Predsjednik opštine Sjenica Hazbo Mujović zahvalio se predstavnicima TIKE na doniranju sredstava za obnovu Doma kulture u ovom gradu i izrazio očekivanja da će im pomoći u realizaciji još puno sličnih projekata. Ja zaista jednu veliku zahvalnost upućujem TIKI, gospodinu ministru Ugljaninu, koji je uvek tu kad treba nešto da se pomogne, da priskoči sa projektima, sa savetom, sa donacijama i sa svim tim što naš život poboljšava i čini ga jednim podnošljivim, moram da kažem, u ovom trenutku. Turska agencija za međunarodnu saradnju i razvoj TIKA posebno želi da ulaže u projekte kakav je rekonstrukcija Doma kulture u Sjenici, kazao je njen predsjednik Serdar Çam. Bir halkın gelişiminde kültürel faaliyetler de gerçekten çok önemlidir. Bu anlarda böyle bir çalışmanın yapılmasından dolayı hem bakanımıza hem de belediye başkanımıza tebriklerimi, teşekkürlerimizi sunuyorum. Böyle bir çalışmanın içinde biz de bir parça yer almaktan dolayı da ayrıca mutluluk duyduğumuzu ifade ediyorum. Naravno da je kultura jako važna za razvoj jednog naroda i tom prilikom želim ponovo da čestitam gospodinu ministru i gospodinu predsjedniku opštine. Naravno da smo posebno srećni što smo i mi učestvovali u tom projektu. Sve ove donacije koje smo videli danas i u Priboju, izgradnja zgrade za određeni broj porodica čije su kuće izgorele u požaru, donacije u motokultivatorima za poljoprivrednike koje su odlučili da sami žive od svoga rada, bave se poljoprivredom, i ovaj rekonstruisan na najsavremeniji način rekonstruisan dom kulture u Sjenici su konkretni i praktični rezultati dobre saradnje i dobrih odnosa vlade Srbije i vlade Republike Turske. Ministar u vladi Srbije, dr. Sulejman Ugljanin, kazao je da su svi projekti koje su tokom današnjeg dana obišli rezultat izuzetno dobre saradnje vlada Turske i Srbije i koordinacionog odbora za ekonomsku saradnju ove dvije zemlje na čijem je on čelu.